Izgradnja Muzeja savremene umjetnosti Ars Evi jedan je od najznačajnijih kulturnih projekata kako u glavnom gradu, tako i u cijeloj našoj zemlji. Nova gradska administracija na čelu sa gradonačelnicom Benjaminom Karić nedavno je potpisala sporazum o implementaciji ovog projekta sa gradskim i kantonalnim zvaničnicima. Iako se izgradnja muzeja najavljuje od kraja rata do danas na ovom lokalitetu u centru Sarajeva, nije urađeno ništa po tom pitanju. Ovo je trenutno napušteno gradilište prve transverzale dionice koja od naselja Marin Dvor vodi ka Velešićima. Izgradnja ove dionice započela je krajem oktobra 2020. godine, a obustavljena je zbog neriješenih imovinsko-pravnih odnosa. Druga dionica prve transverzale gdje se izvode radovi je u naselju Šip, ali ona, iako skoro izgrađena, neće biti u funkciji sve dok ne bude završen tunel Kobilja Glava, čija gradnja se najavljuje na proljeće ove godine. Izgradnja zgrade Akademije scenskih umjetnosti u Sarajevu prvi put započela u augustu 2009. godine, pa potom u julu 2010. godine kada su radovi zaista i pokrenuti. Izgradnja je nekoliko puta bila obustavljana zbog nedostatka sredstava. Iz aktualnog saziva vlade kantona Sarajevo su najavljivali da bi zgrada konačno trebala biti useljena početkom ove godine, što se nije desilo. Ovo je zgrada u sarajevskom naselju Grbavica, čije rušenje se najavljuje još od 2010. godine zbog izgradnje južne longitudinale. Sada, nakon što je cesta izgrađena, dio je ostao nezavršen jer zgrada nije uklonjena. Iz općine Novo Sarajevo najavljuju anketiranje stanara s ciljem rješavanja ovog problema. Izgradnja bazena u okviru Sportsko-rekreativnog centra Dobrnja javnosti je predstavljena krajem 2015. godine, te kako je tada najavljivao načelnik Sarajevske općine Novi Grad Semir Efendić, sve je trebalo biti gotovo u okviru 2 do 3 budžetske godine. Međutim, nakon što je Semir Efendić najavio da bi bazen trebao biti u funkciji 2021. godine na ljeto, do toga nije došlo. Umjesto voćke na ovom razrednom pojasu od Iliđe do Hrasnice prema najavama iz vlade kantona Sarajevo, na proljeće ove godine počinju radovi na izgradnji tramvajske pruge. Ovaj projekat koji se spominje još od prije rata 1997. godine proglašen je za strateškim od značaja za kanton Sarajevo, a čiju realizaciju građani već decenijama očekuju.